Kolege, dobar dan. Otvaram 16. sednicu Ustavnog odbora Skupštine Crne Gore. Za sad već imamo kvorum za početak rada, ali pridružit će nam se i drugi članovi odbora kako su najavili tokom sednice. Znači, s obzirom da imamo već dovoljno broj poslanika, mi možemo preći na rad i naravno i na odlučivanje. Sednicu, kao i svaku drugu, prate predstavnici medija, tako da je javnost ima potpuni uvid u naš rad. Pre prelaska na utvrđivanje dnevnog reda, treba da usvojimo zapisnik sa prethodnih sednica, sa 14. i 15. sednice ovog odbora. Ako ima nekih primjedaba, molim vas da se izjasnite. Ako ne ima, da se izjasnimo o zapisniku sa 14. sednice, koja je za. Zahvaljujem. Protiv? Uzdržanih? Nema. Zapisnik 14. sednice je usvojen. Prelazimo na usvajanje zapisnika sa 15. sednice, koja je za. Protiv? Protiv 1. Uzdržanih? A niste, izvinjavam se, kasno ste podigli ruku. Znači, jednoglasno je usvojen i zapisnik sa 15. sednice. Prelazimo sada na utvrđivanje dnevnog reda. Da li ima nekih predloga za izmene i dopune predloženog dnevnog reda? Ako nema, konstatujem da je za 16. sednicu usvojen sledeći dnevni red. Tačka 1. Odlučivanje o raspisivanju javnog poziva za izbor jednog sudije Ustavnog suda Crne Gore. Tačka 2. Utvrđivanje liste prijavljenih kandidata za izbor jednog sudije Ustavnog suda Crne Gore po javnom pozivu od 25. januara 2022. godine. Tačka 3. Formiranje komisije koje će utvrditi da li su prijave kandidata podnete u skladu sa javnim pozivom od 25. januara 2022. godine. I četvrta tačka, tekuća pitanja. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, znači odlučivanje o raspisivanju javnog poziva za izbor sudije Ustavnog suda Crne Gore. Ustavni sud je ovaj odbor, kao i osnivača, 25. februara 2022. godine, aktom broj 124/22, obavestio da će sudija Ustavnog suda, Miodrag Iličković, 13. septembra ove godine ispuniti uslove za starosnu penziju. Kako bismo blagovremeno sproveli postupak za izbor sudije Ustavnog suda Crne Gore, Ustavni odbor treba da raspiše javni poziv za izbor sudije koji će zameniti sudiju Iličkovića. Vi znate da Ustavni sud u ovom trenutku je bukvalno na ivici kvoruma. Sa odlaskom u penziju sudije Iličkovića nema ni formalnih uslova za rad Ustavnog suda. I utoliko, mislim, svakako je naša ustavna i zakonska obaveza da ove postupke sprovodimo, ali prosto moramo da imamo na umu značaj ovog konkursa i značaj našeg efikasnog rada, kako bismo omogućili da barem osnovni institucije u ovoj državi funkcionišu u okvirima zakona. Da li neko od članova želi da prokomentariše ovaj? Ako nema zainteresovanih, stavljam ovu tačku dnevnog reda na glasanje. Znači, odnosi se na odluku ovog odbora da se raspiše javni poziv za izbor jednog sudije Ustavnog suda. Ko je za? Hvala. Protiv? Uzdržanih nema, dakle jednoglasno smo usvojili ovaj zaključak. Druga tačka dnevnog reda je utvrđivanje liste prijavljenih kandidata za izbor jednog sudije Ustavnog suda po javnom pozivu od 25. januara 2022. godine. Vi znate da smo javni poziv već raspisali ovog datuma, rok je bio mesec dana za zainteresovane kandidate da se prijave. Dostavljeno je 6 prijava sa pratećom dokumentacijom. U ovom trenutku mi treba samo da ustanovimo, da konstatujemo listu prijavljenih kandidata. Znači, obaveštavam vas da se na ovaj konkurs prijavio Alija Beganović, Tatjana Bulatović, Snežana Jonica, Enesa Rastoder, Saša Samardžić i Gorica Fatić. Da li neko od članova odbora želi da uzme reč? Ne. Dakle, stavljam i ovu tačku dnevnog reda na glasanje. Utvrđujemo ovako pročitanu listu prijavljenih kandidata. Ko je za? Hvala. Protiv? Uzdržanih nema. Jednoglasno smo ustanovili ovako sačinjenu listu prijavljenih kandidata.
po javnom pozivu 25. januara 2022. godine. Treća tačka dnevnog reda je formiranje komisije koja će utvrditi da li su prijave kandidata podnete u skladu sa javnim pozivom od 25. januara. Dakle, kao i u prošlom slučaju, potrebno je se formira komisija koja će izvršiti zapravo administrativnu proveru prispele dokumentacije i utvrditi da li je dostavljena dokumentacija u skladu sa onim što je traženo javnim pozivom i da li potom, znači, formalnom osnovu prijavljeni kandidati ispunjavaju uslove koje je javni poziv odredio. Ja bih volela da se i vi dogovorite, da, mislim, ja ću imenovati ako bude morala, ali mislim da je zgodnije da ako ima zainteresovanih za učešće u ovoj komisiji da se izjasne. Komisija, ovo je nekakva praksa, to nije ni na koji način formalno utvrđeno pravilo, i praksa je da bude tročlana i da obuhvata i predstavnike pozicije i opozicije, kako bismo svi imali ravnomeran uvid u svaku fazu, pa i u ovu fazu konkursa. Dakle, da li ima zainteresovanih, da li ima predloga? Izvolite. Poslanica Pavićević, izvolite. Uvažena predsjednice, želim sve da vas pozdravim. Pa evo, vezano za ovu treću tačku današnjeg dnevnog reda, ja predlažem gospođu Jovanku Laličić, našu poslanicu, da bude u ovoj komisiji. U stvari, predlažem i za predsjednika komisije, ali evo, vidjet ćemo kako se da. Zahvaljujem. Da, tražili smo se prijave, pa smo onda predložili i bilo je nekakva vrsta dogovora u svakom slučaju. Znači, poslanica Laličić, poslaniče Martinoviću, vi ste bili i prošli put, imate iskustva, da li biste sada učestvovali u ovome? Dobro, zahvaljujem. Znači, poslanik Martinović, poslanica Laličić, treba nam još jedan predstavnik. Izvolite. Ima li zainteresovanih? Ja predlažem kolegu Dragana Ivanovića. On je jedan ljudi koji je prepoznat po... Evo, mislim da mi je glas dovoljno prodora. Predlažem kolegu Dragana Ivanovića. On je čovjek koji je prepoznat po radu u komisijama. Bio je u komisiji koja se bavila dešanjima na Cetinju 4. i 5. septembra. Mislim da će on dati svoj doprinos. Dobro, Milane, dobro. Poslaniče Ivanoviću, čuli ste predlog, izvinjavam se, ja sam samo sebi isključila. Ja ovako, mislim da se Milan malo šali, ja nema problema, simpatičan je i kad se šali i kad ozbiljno priča, ali evo, ja ću prihvatiti, nema problema, Milane, samo da znaš. Hvala vam, nisam ni sumnjao da će biti drugačije. Dobro, drago mi da ste postigli ovaj nivo dogovora. Ja se s tim što ja predlažem da kolega Ivanović bude predsjednik komisije, jer on bio i na čelu ove komisije, samo to zbog toga da ja predlažem, ne mora da se usvoji. Hvala. Prvo da konstatujemo da imenujemo komisiju u sastavu poslanica Laličić, poslanik Martinović, poslanik Ivanović. Što se tiče predsjednika komisije, ako članovi komisije postignu dogovor o predsjedniku komisije, ovaj će odbor taj dogovor prihvatiti. Ukoliko ga ne postignu, ja ću ga imenovati. Dakle, da konstatujem, da li smo saglasni ovakvom sastavu komisije? Saglasni smo. Znači, komisija je imenovana na ovaj način. Sva dokumentacija je dostupna u našem odboru, tako da će stručna služba vam dostaviti, kao i prošli put, naravno, sve što je potrebno, te će svi članovi komisije, kao naravno i svi članovi odbora, moći da imaju na uvid kompletnu dokumentaciju. Ja bih molila, kao i prošli put, da budete efikasni u ovom radu, kako bismo u nekakvim razumnim rokovima uspeli da sprovedemo kasnije i intervjue sa kandidatima. Time, znači, smo zaključili i treću tačku dnevnog reda. Četvrta tačka dnevnog reda su tekuća pitanja.
U okviru tekućih pitanja koje su toliko važna da možda ne zaslužuju samo tačku tekuća pitanja, želim prosto da skrenem pažnju ovom odboru i pošto smo ovdje predstavnici svih koalicije političkih partija u plenumu, da je izuzetno važno da počnemo da sa konsultacijama oko izbora sudija Ustavnog suda. Vi znate da je za taj izbor potrebna dvotrećinska većina i tu dvotrećinsku većinu nije uvek lako postići, ali je veoma važno da otpočnemo dijalog kako bismo barem pokrenuli taj proces i omogućili da parlament izglasa i postigne dogovor oko izbora ovih sudija. Mi smo zaključili intervjue iz prvog konkursa, formalno imamo uslove za izbor. Najmanje je problem da se otvori sednica Ustavnog odbora i da glasamo, ali je razumnije i potrebnije da, ukoliko je moguće, da se postigne neka vrsta dogovora. Mi možemo naravno glasati i kumulativno kada završimo sve ove postupke, to nema smetnje za to, no da bismo bili za to spremni, ja prosto pozivam na otpočinjanje razgovora međupartijskih i konsultacija na tu temu, jer ovo je pitanje koje je važno za sve građane Crne Gore i za one koji su glasali nas i za one koji su glasali sve druge ovdje prisutne. Ima li drugih zainteresovanih za ovu tačku dnevnog reda? Ako nema, zahvaljujem se i završavam ovu sednicu Ustavnog odbora. Hvala vam puno.